U toku ove školske godine učenici ugostiteljsko-turističke škole osvojili su veliki broj nagrada na raznim i nacionalnim i međunarodnim takmičenjima. Oni su prvi put učestvovali na takmičenju dostignuća mladih, čije finale se, odnosno takmičenje Zapadnog Balkana, održavalo u Budvi. To je projekat Dostignuće mladih koji ima zadatak da razvija učeničko preduzetništvo u našoj zemlji kako bi mlade pripremali za budućnost. Ove godine, obzira smo prvi put učestvovali, mi smo dostigli veliki uspeh jer na regionalnom takmičenju koje je uključivalo 18 srednjih stručnih škola, to je region koji je uključivao Kraljevo, Vrenčku Banju, Čačak, Ivanjicu, što bih rekla Raški okrug, učenice u konkurenciji 120 učenika osvojila treće mesto, zatim je dalje plasirana na nacionalno takmičenje, tako da je od ukupno 1200 učenika ona je takođe osvojila tu treće mesto i onda smo od tako velike konkurencije zasluženo otišli na takmičenje Zapadnog Balkana koje se održavalo u Budvi, gde se pored učenika, 20 učenika iz Srbije, takmičili i učenici iz Crne Gore, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Učenica nije osvojila jedno od tri mesta, ali sa svojim angažmanom, s njene strane bili smo prezadovoljni, tako da smatram da je za našu školu i ovo što je učenica pokazala jako veliki uspeh. Učenici su se takmičili u timovima koje su upoznavali na licu mesta i predstavljali se žiriju svojim projektima. U Čačku smo imali poslovnu ideju svog automata. U Beogradu smo imali bazen koji bi imao mogućnost iz bazena da gledamo filmove i u Budvi smo imali kurs ekstremnih sportova. Destinacija u skladu sa prirodom bila je tema ovogodišnjeg takmičenja koje se održava u Nišu, Beogradu i Novom Sadu i na kojem su školu predstavljali Aleksandra Milićević, Pavle Trnavac i Milica Sebić, svi učenici četvrte godine. Reč je o takmičenju koje se već duži niz godina održava u Nišu, Beogradu i Novom Sadu, dakle u tri centra. Mi smo već unazad tri godine prisutni na tom takmičenju i postižemo zavidne rezultate, moram priznati, ove godine, dakle u četvrtak 9. maja bili smo u Nišu. Tema ovogodišnjeg takmičenja bila je destinacija u skladu sa prirodom, gde su učenici trebali da predstave projektni rad koji bi označavao, u stvari koji bi dao ideju kako bi se prostor koji još uvek nije turistički valorizovan u turističku svrhu i predstavio, odnosno obogatio. Naša ideja je bila da to bude planina Goč. Naša ideja je prvenstveno zasnivana na tome da to budu glamping objekti. Za one koji ne znaju šta je glamping, to je luksuzno kampovanje i ono uopšte ne zagađuje prirodu, što je bila samo suština naše ideje. Glamping kućice bi se nalazile na livadama na Goču, znači ne bi bilo nikakvog zagađenja i bio je plan da tu dosta bude uključeno lokalno stanovništvo. Tema takmičenja turistička pijaca koja se održavala u Podgorici i na kom su Anđela Belić i Zorka Kosović osvojile drugo mesto bila je turistička ponuda mog kraja. Naša škola je učestvala na međunarodnom takmičenju turistička pijaca koja se prvi put održala u Podgorici. Učestvovala je 12 škola, od tih 12 je 9 škola bilo iz Crne Gore i sa strane, pored naše škole, bila je škola iz Makedonije i Slovenije. Tema je bila turistička ponuda mog kraja, tako da smo mi prezentovali turističku ponudu Vrnjačke Banje. Prema propozicijama ocenjivao se javni nastup izle štanda koji je uključivao propagandni materijal, suveniri koji su bili rad učenika i gastronomska ponuda. Naša škola je na ovom takmičenju osvojila drugo mesto i uzeli smo srebrnu medalju. Samim tim mi smo zadovoljni zato što se naš trud isplatio. Prezentacija je obuhvatala turističku ponudu Vrnjačke Banje, gde je naš zadatak bio da na najbolji način to predstavimo i privučemo veliki broj turista kod nas. Zbog rezultata na takmičenjima, ali i zbog svojih obrazovnih profila, ovu školu učenici sve više biraju pri odabiru budućih zanimanja. Ugostiteljsko-turistička škola sa domom učenika iz Vrnjačke Banje ove godine upisuje 7 odeljenja, odnosno 210 učenika.